Veterani Teslićkog fudbalskog kluba Mineral prije 45 godina ispisali su stranice istorije kluba i postigli veliki uspjeh. Publici u Tesliću njihovi rezultati itekako su ostali u sjećanju. To je bio dovoljan razlog da uprava kluba okupi veterane na stadionu i uruči im zahvalnice za njihov rad i doprinos klubu. Veterani kažu da im druženje budi samo lijepe uspomene. U svakom slučaju budi neko sećanje na vrlo lijepe dane, posebno na ovu moju generaciju. To bi bilo 69. 70. godina, pa sve tamo do 72. dok sam ja aktivno igrao fudbal. Da li igrate sad rekreativno? Kažu ovdje svakog četvrtka se igraju utakmice sa veteranima. Pa ne, od kad sam prestao aktivno igrati fudbal, prestao sam se baviti sportom, bavio sam se drugim stvarima, obavezama, porodičnim i tako. Jeste li ostali u kontaktu sa svojim kolegama? Pa sa nekim da, ali sa većinom ne. Neke sam vidio danas posle 43 godine. Pa sigurno znači mnogo, mislim. Mi smo proveli ovdje jedan dio lijepe mladosti i zaista se uvijek rado sjećamo fudbalskog kluba Mineral, pa samim tim i ovo priznanje koje su mi danas dali i pozvali, za mene predstavlja dosta, puno im hvala na tome. Kako je to sve izgledalo 69. Pa, puno entuzijazma, puno ljubavi, malo uslova, ali eto mi smo to voljom i željom sve nadoknađivali. Pero Kovačević, dugogodišnji trener Minerala, prije skoro 45 godina uveo je svoj tim u elitni rang takmičenja. Mineral je bio jedan od najboljih fudbalskih klubova bivše Jugoslavije. Uslovi za treniranje bili su mnogo lošiji nego danas, tvrdi Kovačević, ali to igračima nije bilo bitno. Ja mislim da mi ne bi ni postigli uspjeh da nije bilo to drugarstvo u toj ekipi. To je bilo kao da smo jedan. Ja kao trener imao sam izvanrednu saradnju i podršku od svih igrača, a posebno od kapitena Zdravka Jotanovića. Uvijek smo se dogovarali i mislim da je rijetko kada i bit će tako naći nešto to drugarstvo. Svi su želili uspjeh neki. Želeli su da napreduju i nisu gledali kakvi su uslovi. Uslovi su bili loši, oni to nisu gledali što se nije plaćalo ništa. Cilj druženja je da se ne zaboravi doprinos koji su veterani dali fudbalskom klubu Mineral, kažu u upravi kluba. Fudbaleri kao i uprava kluba rade na tome da postignu što bolje rezultate koje će ostaviti u nasljeđe novim generacijama. Mi se takmičimo u regionalnoj ligi Republike Srpske, centar, gdje se nalazimo na prvom mjestu, 7 kola, imamo 6 pobjeda, 1 neriješenu utakmicu. Prilikom druženja veterana odigrana je i utakmica između fudbalskog kluba Mineral i fudbalskog kluba Pridjel, u kojem je Mineral ostvario ubjedljivu pobjedu rezultatom 4:0. Veterani su sigurni da najbolji dani Minerala tek dolaze, a oni će i dalje, svaki put kada su u prilici, podržavati svoj klub sa tribina i buditi sjećanja, jer je, kako kažu, Mineral ostavio neizbrisiv trag u njihovoj duši.